Bavim se pekarstvom, isključivo proizvodnjom domaćih proizvoda, peciva, pita i kiflica. Konkurisala sam za opremu za komoru, za šok komoru za zamrzavanje peciva. U planu sam da vršim prodaju smrznutih domaćih kiflica i pita, čime bih normalno proširila prodaju na dalje tržište. Vlasnica sam radionice za izradu torti i kolača Bogumara Slatki svet ovde u Vranju. Naša radionica radi već godinu i po dana i mogu da se pohvalim da radimo prilično dobro. Help je nešto što će svakako da unapredi naš posao i što će mnogo da ubrza. To je dobijanje profesionalne opreme i svakako nam mnogo, mnogo znači. Ja sam inače muzičar po profesori inženjer šumarstva, ali se bavim muzikom. Znam šta će mi značiti, ovo što sam, sredstva koja sam dobio, znam šta će mi značiti i znam koliko mogu da iz sebe vidim kroz možda 2-3 godine. Grad Vranje sa Helpom ima dugogodišnju saradnju i najbitnije je da su svi projekti održivi. Cilj je da i nakon 2 godine oprema koju dobiju korisnici pređe u njihovo vlasništvo i da prošire poslovanje i uposle nove radnike, rekao je dr. Slobodan Milenković, gradonačelnik Vranja. Nama je cilj da i nakon ovih 2 godina tu opremu koju dobijete pređe u vaše vlasništvo i da zaista proširite svoje poslovanje, uposlite možda i nove radnike i da budete prava mala manufaktura. Kao grad odvojili smo oko 10.000 evra za realizaciju ovog projekta i u narednoj godini u budžetu ćemo predvidjeti te pozicije da bismo u stvari proširili dijapazon korisnika ovog principa samozapošljavanja. Selekcijom na osnovu socijalnih i ekonomskih kriterijuma u Vranju je odabrano finalnih 28 korisnika. Oni će dobiti opremu za započinjanje samostalnih zanatskih i uslužnih delatnosti i to tapetari, sakupljači sekundarnih sirovina, frizeri, muzičari, krojači, pekari, moleri, bravari, obućari i drugi. Među potpisnicima ugovora o donaciji je 12 Roma. Nakon poslovne obuke u narednom periodu sledi dodela oprema pojedinačnih vrednosti od po 1500, 2400 i 3600 evra, čiju nabavku vrši Help. Interesovanje ljudi za Helpove projekte je veoma visoko. Znači, tokom informativnih sastanaka bilo je 393 lica koje su pratile informativne sastanke i preuzele aplikacioni formular, a na našu adresu je stiglo 179 aplikacija. Ono što je vrlo bitno jeste da među 28 korisnika je 40% žena, od toga imamo i 12 pripadnika romske populacije, ali je vrlo bitno da su vrlo širok dijapazon aktivnosti koje ćemo podržati. Ukupna vrednost investicije za grad Vranje od oktobra 2017. do septembra 2020. godine iznosi oko 53.780 evra.